Žavamo prvi održan u Čačku, drugi održan u Kraljevu, mi smo planirali dva okrugla stola i naš zadatak i želja kao projektnog tima je bila da na jednom mjestu pokupimo ljude koji su privredni subjekti koji se bave instalacijama fotografskog sistema, pokupimo predstavnike lokalne samouprave, da vidimo šta lokalne samouprave planiraju u narednom periodu da radi u toj oblasti na nivou lokalnih samouprava, na nivou javnih preduzeća, na nivou javnih ustanova, gradskih uprava. I želili smo također da okupimo i predstavnike nevladinog sektora, predstavnike privrednih subjekata koji razmišljaju da u budućem periodu na neki način smanje svoje troškove instalacijom fotonaponskih sistema, odnosno korištenje sunčeve energije. I želimo da jednostavno danas okupom s tog razgovaramo koje su to prepreke, koje su to mogućnosti i šta treba u narednom periodu i lokalna samouprava, i država, i privrednici, na što da obrate pažnju, da bi jednostavno zajednički došli do odgovora, a odgovor jeste korištenje solarne energije što više na području Raškog i Moravičkog okruga i smanjenje rashoda za te stavke, odnosno podizanje konkurentnosti privrednih subjekata. Ono što je jako važno jeste da veliki broj ljudi kroz privrednih subjekata razmišlja kako da odgovori na pitanje cenovnog, odnosno velike troškove za električnu energiju. Ono što je također jako važno što dobijemo informaciju od ljudi koji se bave instalacijama, da veliki broj je zahteva prema njima u smislu informacija da žele ljudi da saznaju šta je, koliko ih to košta, šta mogu da očekuju i u kom pravcu mogu da razvijaju neki svoj plan. I ja mislim da zaista ovo jeste dobra stvar da na jednom mjestu, evo pred novu godinu, razgovaramo zajednički institucije sistema i privrednici šta u narednom periodu uradimo. Ono što je